Što se tiče te poreske politike, važno je shvatiti da je ona kod nas uglavnom na nivou entiteta i distrika Brčko, tako da mnoge stvari su regulisane upravo na nižim nivoima, ne na nivou države. I u suštini bilo ko hoće da se upusti u tu temu mora da razumije tu poresku politiku u okviru entiteta. Jel? I propisi su različiti, nisu identični, ali ima dosta sličnosti. Normalnom svetu, aj tako da ga nazovem, privreda i direktni porezi obezbeđuju negde oko 50% prihoda za javne službe, ustanove ili punjenje budžeta, kako god. Kod nas je briga o porezu na promet i privredi postojala do 2006. godine. Kad su 2006. godine uveli PDV, odnosno praktično plaćanje poreza na dodatu vrednost, i to još akontaciono, što u prevodu, da objasnimo gledalcima, je situacija da vi platite porez, da li će ta vaša roba koju ćete dalje da prodajete uopšte videti kupce ili će biti bačena u smeće, to uopšte nije bitno. Bitno je da ste vi platili PDV. Po tom osnovu je 2006. godine vlada Republike Srpske, na čijem čelu je bio tada gospodin Dodik, odjednom došla do velikih para, skoro 600 miliona su dobili te godine koje nisu uopšte imali u planu budžeta za tu godinu. Znači, svaki dan kad kupujemo nešto, mi plaćamo poreze. Plaćamo jednu vrstu posebnog poreza i ona je, ako smo sad bili u prodavnici, nekih 17% ćemo platiti državi. Dalje, recimo, ako odemo, točimo gorivo, također plaćamo neke poreze i akcize i tako dalje. Međutim, drugi vrlo bitan vid je porezi i doprinosi i određene izdavanja na platu koju plaćam i na taj način. Tako da sve to nešto što država i razni nivoj prikupljaju da bi mogli finansirati određene za društvo značajne projekte. Nažalost, u našem sistemu imamo previše tih nivoa, vrlo je prevelika ta birokratija i bio bi dovoljno, recimo, imati dva entiteta, Distrikt Brčko, i imati niže lokalne nivoje kao što su opština i gradovi. Suština cele priče je da su se onda potpuno zapustili privredu. Jer dok je bio porez na promet, do tad je, tek onda kada ja kupim hleb, auto ili bilo šta, porez na promet išao u budžet. Tako da su se onda svi sekirali kada nije bilo prihoda u budžet. I budžet do početkom 2000. godina Republike Srpske je bio milijardu. I svi su se jako brinuli da li će biti prodaje robe, u smislu da li ima prihoda, da li ima, da kažem, potrošnje. Posle toga kada je došao PDV, to im je potpuno postalo nebitno, jer su po dva osnova shvatili da ne moraju ništa da rade, jer će PDV sam po sebi donositi prihode za budžet i njihovu potrošnju. A onda su shvatili da su ti prihodi zbog doznaka iz inostranstva značajno veliki i da po definiciji ne samo da ne treba da brinu o privredi, nego mogu i da se ponašaju bahato i da se bahate kupovinom skupih automobila, limuzina, zapošljavanja administracije i sl. Da li se novac koristi za one svrhe koje bi trebalo se koristiti? Trebalo bi, da kratko kažem, ali često se dešava da se taj sav iznos stopi sa ostalim iznosom i da se jednostavno troši u okviru budžetskih programa. Naravno, kada se ti porezi prikupe po određenim kriterijima, oni se raspoređuju na razne nivoje i na ti razni nivoji troše sve te prikupljene poreze. I sad je situacija ovo što je bila priča ili pokušaj da se ukinu akcize privremeno zbog enormnog rasta cena goriva. Taj proces je zaustavljen zato što nisu sigurni koliko će štetiti zato što to neće biti naplaćeno. A s druge strane, ekonomija je vrlo egzaktna. Dakle, imate, da kažem, modele, ekonometrijske modele. Tačno se može izračunati i vidjeti šta će biti. Recimo, ako ja mjesec nećemo platiti akcizu, to će biti, ne znam, 20 miliona. Koliko je u januaru veći prihod po osnovu drugih
poskupljenja. Odmah možemo da vidimo, znači prošlog januara smo imali, ne znam, 50 miliona manje, sad imamo 50 miliona više, znači ovih 20 neće nedostajati onome što je projektovano u budžetima za ovu godinu. Ali o tome niko neće da razgovara, jer upravo za indirektno oporezivanje kaže da je to vrlo složen proces, da se to ne može, da su oni na prinudnom finansiranju, da budžet nije usvojen. Dakle, mnogo razloga da građani i dalje plaćaju sve ono što birokratija ili administracija je uvela. Prije par godina da bismo dobili određena financijska sredstva, mi smo morali da uvedemo određene akcize na gorivo i one zapravo služe kao potvrda da mi mogli vratiti određene, da mogu vraćati naše zaduženja koja smo stvarali na međunarodnim tržištima. I recimo neke te akcize i doprinose ne možemo ni da ukinemo tek tako lako. Moram se dotaći i parafiskalni namjeta. Recimo u Bosni i Hercegovini postoji preko 3000 parafiskalnih namjeta, što je dvostruko ili trostruko veće od ono zemalja u okruženju. Šta je parafiskalni namjet? 10 maraka takse ako hoćete da dobijete potvrdu da ste evidentirani u CIPS-u, a ta potvrda vam treba za otvaranje računa u banci. Pa svaki put 10 maraka. Tako da, što god budete radili, vi nešto morate da platite. Iako ta ista administracija već prima određene prihode po osnovu indirektnih poreza koji se raspoređuju između dva entiteta, pa sa entiteta federacije na kantone, pa s kantona na opštine, a ovdje direktno na opštine. Dakle, čitava situacija je da mi jako mnogo stvari plaćamo, i to se zove parafiskalni. Zašto su parafiskalni? Nisu pravi porezi, jer da je porez, on bi bio fiskalno opterećenje. A parafiskalno je kada se to uvodi, a nema zakonsku osnovu, nego odluku na nivou kantona ili kantone još uvijek imaju sa zakonima. Ali opštine to donose po osnovu svojih nekih, da kažem, odluka i uredbi. Mislim, evo, klasičan primjer je određena zrakarina, kako je nekako mi kolokvijalno volimo nazvati, istaknute firme, taksa, koja se, recimo, kanton Sarajevo ne plaća sada, ali u svim ostalim kantonima se plaća, što nije poziv da se počne plaćati u kantonu Sarajevo, već da se ili umanji ili da se iznađe neki novi način da se namire taj gubitak budžeta kad bi se ukinula, recimo, u drugim kantonima. To je čitav jedan sistem uzimanja novaca od građana za potrebe finansiranja službi koje možda nam nisu ni potrebne. Freelanceri generalno su vrlo bitni, prije svega da naglasim, za naše društvo. To nije trend koji je prolazan, to je trend koji će sve više i više biti izražen, jer omogućava ljudima neku fleksibilnost, omogućava ljudima da sami biraju šta će raditi, kad će raditi, za koga će raditi, da biraju projekte koje vole. Na kraju krajeva omogućavaju da projekte koje teoretski ne bi mogli raditi ovdje zbog slabije i potraži za nekim uslugama da rade na svjetskom nivou. Znači, vi danas imate vrlo jednostavnog programera koji može živjeti solidno u našoj državi, a da radi za firme koje su u Americi, koje plaćaju puno više nego recimo da radi za neke lokalne firme. Trenutno recimo za freelancera poreski sistem je neki veliki zločudni vuk koji mu oduzima novac. Ono što po mom mišljenju baš nije ispravno s obzirom da je patriotski čin, malte ne, plaćati porez, ali porez isto tako znači usluga. Što znači da kada se tereti neko u smislu da imaš obavezu koju trebaš da izmiriš, očekuješ nešto za svoj novac. Čisto je jedna kalkulacija, najčešće ako se uplati iz inostranstva, i recimo da je to nekih 1000 maraka, freelancer u našoj državi ima pravo na 20% određenih materijalnih troškova, dakle on treba platiti porez na nekih 800 maraka. Onda plaća 4% na to socijalno i zdravstveno doprinose. To dakle nije neki iznos, na 800 maraka 4% je mal broj. I onda se oduzme od tih 800 taj iznos koji smo platili i 10% se plati poreza na naša primanja. I to na kraju bude negdje otprilike nekih stotinjak maraka na tih inicijalnih 1000 koji smo dobili. To je, hajde da kažem, prihvatljivo. Ali što je problematično, što mi kad to sve uplatimo, nemamo ni zdravstveno, ni... Dakle, to je jedan veliki problem. Plasirati proizvod na tržište vani, recimo konkretno u Ameriku, znači da smo duplo oporezovani. Što je
značajno umanjuje ovaj rezultat poslovanja. Sistem je krajnje nepošten, pogotovo kod freelancera. Ja sam se bavio tom tematikom, razgovarao sam sa nekim ljudima iz Tuzle koji se bave, imaju udruženje. Ja sam im rekao, slušajte, situacija je takva da država nema definisan način oporezovanja vašeg rada. To je pod jedan. Pod dva, potrebno je da se formira nekakav tim pravnika, stručnjaka, profesora s kojima ćete dogovoriti ili definisati prema iskustvima iz drugih zemalja na koji način se to reguliše. Dakle, ne trebate da budete SP jer onda imate jedno opterećenje. Da budete DOO imate drugo opterećenje. Ako ste neko ko samo radi svoj posao i prima novac iz inostranstva, onda treba da ima po sistemu 10% je porez, plati porez i završi posao. Jer ne koristiš nikakve beneficije od društva u smislu penzije, zdravstvenog i tako dalje fonda. Ako si nezaposlen, pa onda si na birovu, pa potom osnivaš zdravstveno osiguranje, ok, onda ćeš platiti 10% plus zdravstveno osiguranje, pa ćeš dobiti osiguranje po osnovu toga. Jel? A ako hoćeš da imaš i penziju, onda plaća i penziono. Hoću kažem, čitav sistem mora biti transparentan, jednostavan i opcionalan. Vi hoćete nešto ništa da imate, dobro, onda ćete raditi samo kao freelancer i platiti 10%. To je neki princip koji je u svetu uobičajen. Ali ovdje je problem da u birokratiji i administraciji rade ljudi bez dovoljno kompetencija. To u prevodu znači ne znaju. Ali onda bi trebali ljudi koji rade taj posao da naprave, kako da kažem, dogovor sa ljudima koji su za to stručni i kojima će objasniti kako rade, funkcionišu, šta koriste od društva i to što koriste od društva treba da se plati. Ono što ne koriste od društva ne treba platiti. Ali je problem što mi smo svi svaka vaška obaška. Dakle, nismo voljni i sposobni da se družimo, dogovorimo, koncipiramo ili tražimo pomoć, pa izađemo sa predlogom prema vladi, bilo kojoj.